Radenko Tadić, trener borilačkih sportova u Novobečejskom klubu Jedinstvo i predsjednik Srpskog kung-fu Wushu saveza i mladi borac Zoran Čakar krenuli su jutros put Ankare u Turskoj, gdje će se održati svjetsko prvenstvo u full sanda borbama. Ogromno takmičenje sa 30-40 zemalja, dobili smo specijalnu pozivnicu zbog toga što smo pre par godina bili dobri domaćini takmičarima iz Turske i oni su hteli na taj način da nam se zahvale i snosili su najveći deo troškova i mi smo naravno zahvalni na tome i to je znači jedan pokazatelj da sva ova naša takmičenja, sve ove naše aktivnosti se vrate. Nisu zapostavljeni ni mlađi sportisti, pa će tako četvoro najtalentovanijih, Marina Marčićev, Čongor Molnar, Imbronje Viktor i Anabela Budaj, ovog leta trenirati na kampu koji organizuje Savate Savez Vojvodine, dodaje Tadić. Kao najtalentovaniji mladi takmičari izabrani su da budu na kampu koji će voditi trener reprezentacije Miroslav Odžić. Oni su znači na drugoj strani, tako da bez obzira što je leto, klub ne miruje i dalje radi, mada nemam gde da treniramo, to se već zna, ali možda će jednog dana biti to rešeno. Ovom prilikom pohvalio je učenika Edmonda Vaša, koji je svojim patentom za bodovanje postignutih rezultata tokom kung-fu mečeva privukao pažnju medijskih kuća, a samim tim u pozitivnom smislu predstavio srednju školu Novi Bečej, što govori u prilog tome da u Novom Bečeju žive vredna i talentovana deca, zaključio je Tadić.